danas negdje na Drini. Danas smo zjaretili neke krajeve u istočnoj Bosni, pa smo usput sratili i na Drinu. A nedavno u jednoj našoj emisiji jedan naš prijatelj rekao da sve dok je nas na Drini bit će i Bosna i Hercegovina. Ono što se u zadnje vrijeme dešava, Alija, je da smo nedavno na takozvanoj televiziji RTRS-a čuli jednu gnusnu laž, optužbu, uvredljive riječi, pa možda čak i govor mržnje generala Sakiba Mahmuljina, generala armije Bosne i Hercegovine, nazvali su muđahedinskim generalom i da je pobjegao iz Bosne i Hercegovine. Pa, kad je u pitanju televizija Republike Srpske, vjerujte da ja od nje nisam očekivao ništa blaže od onoga što su oni slagali. Televizija Republike Srpske, evo ja joj javno kažem, ona je napravljena na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno dijelu koji se zove po jednom narodu RS, a na tom prostoru je počinjeno po svim ženevskim konvencijama sve vrste ratnih zločina, pa i genocid u Srebrenici. Ovdje da je RAK, odnosno regulatorna agencija, da imalo prati situaciju medija na prostoru Bosne i Hercegovine, oni bi zbog ove laži i bljuvotine o čovjeku za kojeg znam da je bolestan sad i znam da je nakon presude izašlo u javnost da je dobio težak infarkt, srčani koliko ja znam, i da je smješten u bolnicu. Dalje ja ne znam i ne mogu komentarisati, ali ako je advokat koji zastupa ili advokatica dostavila papir da je čovjek na liječenju, onda čemu tolika zbrka? Čemu? A ležite na temeljima i formirani ste na temeljima hiljada Bošnjaka koje ste pobili ni zbog čega drugog, nego zato što se zovu Bošnjaci, zato što su imali svoje džamije i zato što su vjerovali u jednog Boga. Prema tome, ja sad pitam javno televiziju Republike Srpske i javnost toga prostora. Gdje je Đukić? Đukić koji je osuđen 20 godina za tuzlansku mladost, koji je s jednom granatom sa mahnjače ubio, koliko se ne varam, 76 ljudi preko 160 ranio. Gdje je? Zašto ta televizija koja želi da obavještava javnost, zašto nije kazala naš general je pobjegao u Srbiju? Javna je tajna da je on u Srbiji i vjerovatno ima dvojno državljanstvo, pa Srbiji kad pošalje sud nekakav zahtjev o izručenju, oni vjerovatno odgovore, ne možemo, mi ne izručujemo svoje državljane. Druga stvar, gdje je Savčić, dojučerašnji predsjednik njihove boračke organizacije, protiv koje ga je samo sud podigao optužnicu i nije imao nikakvih dokumenata navodno uza se, gdje je? Što to televizija Republike Srpske ne kaže? Ja ću im kazati. Prebacili ga preko Drine sa Dodikovim helikopterom. Došlo je vrijeme da Bošnjaci neće više nikome šutjeti. Pa ni onima koji su počinili najteže ratne zločine na prostoru istočne Bosne i koji su počinili genocid u Srebrenici. I još na dosta mjesta je bilo elemenata za presude genocida, ali mi nismo ko oni. Ako je presuđeno, mi ćemo prihvatiti tako. Prema tome, pozivam ponovo RAK da radi svoj posao ili ćemo i mi početi praviti medije i pričati lijepe priče. Prema tome, Saki Mahmuljina koji je advokat dostavio sudu papire da se liječi. Šta je tu sporno? Pa neće se 100 godina liječiti, može se liječiti godinu, dvije, pet, ne znam ja, tri mjeseca. I kad se završi liječenje, vidit ćemo šta će dalje biti. Prema tome, pozivam Bošnjake, ponovo pozivam Bošnjake, da dođu u sebi. Da dođu u sebi, jer javna je tajna, i ovo ću kazat, da na prostoru
Evropske unije, koja nas je poprilično izdala i 92. i 95. a evo pomalo nas pokušava izdat i 2022. preko druga Šmita. Pokušava određenim politikama koje razvaljuju Bosnu i Hercegovinu dovoditi kroz određene izmene Ustava, odnosno izbornog zakona, da Bošnjaci progledaju dok im nije kasno. U te dvije obaveštajne službe, neću namjerno spomenuti države, mada će mnogi znat koji su tu, stoji tamo da Bošnjaci nikada više na prostoru Balkana, ne samo Bosne i Hercegovine, a nije slučajno uzeti Balkan, ne smiju imati lidera. A znamo da je poprilično jedan čovjek do prošle godine bio jako važna ličnost na teritoriji Sandžaka, u koju se eto sumnjalo i da je i tu nešto rađeno. Jedne su klinike odgonetnule da je otrovan, jedne nisu, ali o tom potom. Bošnjaci, nemojte misliti da je rat završen. Rat traje što se tiče Bosne i Hercegovine do kijametskog dana. Rat je samo zaustavljen, više se ne puca i ne granatira. Znači, promijenjen oblik ratovanja. Ako Bošnjaci ne vide da dva naroda koja živi na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno dvije njihove politike, srpska i hrvatska, i dalje razvaljuju Bosnu i Hercegovinu i sve čine da je rasture, a onda se mi između sebe svađamo i glođemo i pravimo milion stranaka, neće to izdržati. Doživit ćemo vjerovatno i 12. genocid. Tako poručujem televiziji Republike Srpske da obavezno večeras, sutra, ne i se kad čudne za ovo što sam ja kazao, da nam kaže gdje je Đukić, gdje je Savčić i da ne nabrajem ima njiha puna Srbija. A nek prođu se sa Akima Mahmunjina koji se trenutno nalazi na liječenju. Ja ne znam ni gdje se nalazi, da li je u Bosni i Hercegovini ili je ono što oni pričaju u Turskoj. Dakle, to mene zanima. Toliko od mene ovaj put. Hvala ti, ali ja i nadam se da će ovo vjerovatno oni koji trebaju da vide i da pogledaju i da reaguju na ispravan način. I nadamo se da će i ova država, Bosna i Hercegovina, ako mogla jednom skoriju u budućnosti doživjeti pravdu koju zaslužuje. Pa evo, hvala i vama kad ste uzeli da kažem par riječi o tim stvarima. Evo, da kažem i ovo kad si već spomenuo, da se nadaš, nadam se i ja. Ali ako se budemo ovako ponašali kako smo se dosta ponašali, mislim da nam se nada neće ispuniti. Ovdje je cilj Saki Mahmudin, Atif Dudaković, dobrovoljačka se ponovo pokrenula u sudu Bosne i Hercegovine, a međunarodni i svi relevantni sudovi, gdje su najjači stručnjaci, su ustanovili da je dobrovoljačka legitiman vojni cilj i tu je priča završena. Međutim, oni neće da miruju. To je ta vrsta rata. Dajte da im osudimo 2-3 komandanta korpusa, pa ćemo onda u nekakvoj daljnjoj istoriji moći kazati na dolazećim generacijama, vidite li da nije bila agresija? Ovo je bio građanski rat. To je cilj. I hrvatske susjedne države i Srbije susjedne države i njihovi satelita koji vode politiku u Bosni i Hercegovini. Ali neće uspjeti uz Allahovu pomoć. To im poručuju Bošnjaci i Alija Ređić i svi Bošnjaci koji vole Bosnu i Hercegovini. Mi nemamo kud iz Bosne. Možda mi bi pobjegli da imamo kud. Ali mi nemamo. Ovdje nikome ne treba da smeta. Evo, meni lično ne smeta ni jedan čovjek. Ali ono što je urađeno, urađeno je. Ja sam kazao i u prijašnjim intervjuima. Gdje je čovjek iz Prijedora, kojega je prvostepeno vijeće koje je bilo sudilo Mahmuljina, Srbin, u njegovoj optužnici pred istim vijećem, ali sam kod njega je puno veći broj i radi se o civilima, 300 civila, i oslobođen zbog nedovoljnih dokaza jer, kaže, nismo došli do izvršioca. Nisu došli ni kod Sakiba. Ja, presuda je presuđena, ne znam ja sad, postoji neka mogućnost na apelaciji, nisam pravnik pa ne znam, ali odgovorno tvrdim da su lažni svjedoci Bošnjaci, kukavice, Hasanagić, Haseljić, Agan,
to su izdajnici bošnjačkog naroda i njiha istorija sa Fikretom Abdićem treba da takve upamti i da ju upišu Bošnjaci u svoje istorijske knjige. Toliko. Ale hvala ti, evo, pručujemo Bošnjacima, ko što se rekao, da dobro paze šta rade, a izbori se bliže. Nadamo se, ako Bog, da ćemo dobro razmisliti kome ćemo dati svoj glas za bolje sutra. Nama, našoj djeci i našoj Bosnjaci. Neka dobro razmislite, ako se budemo rasipali u još više stranaka, to će postojati veća šansa da nas razbiju na grupice i da se desi ono što nam je rahmetli predsjednik Alija Izetbegović govorio pred kraj svog života, nemojte da vas razbiju kao narod, jer ako razbiju vas, razbit će vam i Bosnu. A u red su došli do toga, u red. Nadam se uz Allahovu pomoć da ćemo doći do pameti. Hvala lijepo. Hvala ti još jednom, pa se vidimo ako Bog da u nekoj novom. Hvala vam.